Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Predsjednik Francuske François Hollande zahvalio je u pismu predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću na podršci i saučešću izraženom posle terorističkog napada u Nici. Predsjednik Hollande naglasio je da poruka prijateljstva kao i međunarodna solidarnost koju je predsjednik Nikolić uputio Francuskoj predstavlja dragocenu podršku koja jača povezanost, jedinstvo i odlučnost, saopštila je pres služba predsjednika Srbije. U terorističkom napadu u Nici izvedenom 14. jula, kada je Francuska slavila dan pada Bastilje, poginulo je 84, a ranjeno oko 200 ljudi. Predsjednik vojvođanske vlade Igor Mirović izjavio je danas da je prioritet pokrajinske vlade realizacija velikih započetih projekata, ali da će se inicirati i pitanje donošenja zakona o finansiranju Vojvodine. On je istakao da će Srbija nastaviti da radi na poboljšanju prava Hrvata i da veruje da će i Hrvatska uzvratiti isto za Srbe. On kaže da su prioritet pokrajinske vlade poslovi koji su započeti i to velike investicije poput pruge Beograd-Subotica, zatim projekti značajni za Vojvodinu, regionalni projekti i lokalni projekti. Mesna zajednica Stara Pazova danas proslavlja svoju mesnu slavu Svetog Iliju Gromovnika. Sinoć je priređena svečanost koja je počela obredom rezanja slavskog kolača koji je izvršio sveštenik Nikola Despota, zatim su uručene nagrade mesne zajednice. Plakete za doprinos razvoju kulture i obrazovanja ove godine su pripali Mariji Hlebijan, bibliotekarki, dugogodišnjoj glumici Pazovačkog pozorišta, zatim članici Društva za afirmaciju invalida Feniks, Radmili Andrejević, muzičkom pedagogu i rukovodiocu gradskog hora i skudu heroj Janko Čmelik zbog uspešnog rada i brojnih priznanja osvojenih ove godine na takmičenjima. Mesna zajednica je sa po 20.000 nagradila i učenike generacije staropazovačkih osnovnih škola Jelenu Sokolović iz škole Pinki, Jelenu Erak iz škole Simeona Ranicki, Maju Opavski iz škole Čmelik i Dejana Živkovića učenika škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Među brojnim zvanicama svečano su uveličali i gosti iz Slovačke, Češke, Poljske i Hrvatske. Pripadnici 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije danas su na vojnom aerodromu Batajnice obeležili Dan roda avijacije i verski praznik Svetog Iliju, zaštitnika letača. Komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Ranko Živak iskazao je priznanje i pohvale pripadnicima roda avijacije za uložene napore, postignute rezultate u obuci, održavanje tehnike i izvršavanje svakodnevnih namenskih zadataka. Kompleksni i nimalo laki zadaci uvijek su stavljeni pred pripadnike roda avijacije, ali naviknuti na to kroz istoriju, dokazali su i opravdali svoje postojanje nebrojeno puta. Na svečanosti su pročitane i čestitke ministra odbrane Zorana Đorđevića i načelnika generalštaba Vojske Srbije Ljubiše Dikovića. Za potrebe srpske avijacije ove godine nabavljena su dva vojno-transportna helikoptera Mi-17. Svečanosti su prisustvovali brojni gosti i prijatelji 204. vazduhoplovne brigade kao i predstavnici opštine Stara Pazova. Obaveštavaju se građani da će sutra povremeno od 7 časova do 17 časova i 30 minuta i 6. augusta povremeno od 14 časova do 3 časa na aerodromu Batajnica za potrebe snimanja serije Vojna akademija biti korišćeno vatreno oružje sa manevarskom municijom. Pucnji iz navedenog oružja čuće se u naselju Nova Pazova. Navedene aktivnosti na aerodromu Batajnica sprovodit će se u delu aerodroma koji se graniči sa privatnim posjedima u ulici Karađorđevoj. Ovogodišnji rod nekih voćnih vrsta u Srbiji biće manji do 40% zbog vremenskih nepogoda koje su tokom maja i juna načinile značajne štete u voćarstvu, rečeno je danas Agenciji Beta u Privrednoj komori Srbije. Kako su naveli, postojeći nivo vlage u zemljištu je sasvim dovoljan za završetak zrenja svih voćarskih kultura, pa bi dodatne količine padavina u narednom periodu samo ugrozile rod i umanjile kvalitet. U Srbiji je pod voćem približno 200.000 hektara zemljišta. U toku 2015. godine, prema podacima Privredne komore Srbije, ostvarena je proizvodnja voća veća od 1 milion tona, a vrednost izvoza bila je 583 miliona dolara. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 30 stepeni. To bi bilo sve u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.